Grad Loznica kao odgovorna lokalna samouprava svake godine izdvaja sredstva u budžetu za stipendiranje najuspešnijih učenika i studenata. I ove godine za tu namenu biće izdvojeno 14,7 miliona dinara, rekao je za medije pomoćnik gradonačelnika Ljubinko Đokić. On je objasnio koji su to propisani kriterijumi za učešće na konkursu. Da bi učenik ostvario pravo na stipendiju, on mora da ima prebivalište na teritoriji grada Loznice najmanje 3 godine pre nego što konkuriše. I ne samo da ima prebivalište na teritoriji grada Loznice, on treba da učestvuje na takmičenjima koje organizuje Ministarstvo prosvete i da osvoji bar jednu od 3 nagrade. Kad su u pitanju studenti, za njih isto važi da bi konkurisali za godišnju gradsku nagradu, treba da su na teritoriji grada Loznice prijavljeni, da studiraju na fakultetu čiji je osnivač država i čije se studije finansiraju iz budžeta, da u toku studija imaju prosjek visok 9 i više, da u toku studija nisu gubili godinu i da nisu absolventi. U toku prošle godine imali smo 96 studenata koji su ispunjavali ove uslove i 14 učenika. S obzirom da mi svake godine u budžetu opredelimo negde nešto manje od 15 miliona, stipendija za studente je prošle godine iznosila 10.000, a ove godine ona može biti više zavisno koliko studenata ispuni uslov, a količina para se zna. Učenička stipendija je bila 5.000. Osim što stipendiramo naše najbolje učenike i studente, grad po završetku studija nastoji da ih vrati u svoju sredinu i mi smo Loznica koja je grad koji je 18 takvih uspešnih studenata doveo u lokalnu samoupravu koji rade na projektima i čija aktivnost jeste da podignu, da kažem, kapacitet naše lokalne administracije i da podignu kapacitet, odnosno unaprede poslovanje naših javnih preduzeća i ustanova, sve u smislu da budemo što više na usluzi građanima. Kad su u pitanju studenti romske nacionalnosti, malo se razlikuju uslovi u odnosu na druge, takođe oni moraju da budu državljani Srbije, da imaju prebivalište na teritoriji grada Loznice, moraju studirati na fakultetu čiji je osnivač država. Razlika je u tome što oni u prvoj godini mogu biti i samofinansirajući, ali u drugoj godini moraju biti redovni studenti i njihov prosjek nije uslov da mora biti 9, ali jeste uslov da Centar za socijalni rad garantuje da su oni lica kojima je potrebna pomoć. Konkurs za učenike i studente koji ispunjavaju uslove za stipendiranje biće otvoren do 28. februara.